polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića jednom mesečno predstavljaju javno svoje znanje i veštine stečene u toku muzičkog školovanja. Javni nastup je možda najvažnija stvar za mladog muzičara jer mu razvija samopouzdanje, trenira koncentraciju i uz aplauz donosi nagradu za uložen rad i vreme provedeno sa instrumentom. Sviram primu, tambur u stvari i to je to. Kako je bilo nastupati danas? Pa lepo, ima malu tremu, ali to ću da razbijem uskoro i vežbanje. Ja sviram flautu već 3 godine. Kod nastavnice Ljiljane Milivojević. Ja sviram klavir i sviram 2 godine kod nastavnice Ivane Todorović. Pored učenja instrumenta, neizostavni deo muzičkog obrazovanja su solfeđo i teorija. A onda tu pride i solfeđo, ali se mi trudimo da im to bude što zabavnije i što pristupačnije. Tako da mislim da na kraju zavole solfeđo. To je u okviru solfeđa i teorije koju oni također polažu. To su praktično 2 odvojena predmeta, ali se uglavnom spajaju i rade se zajedno. Učenici klavira, gitare, violine, flaute i kontrabasa su izveli dela klasične muzike popularnih svetskih i domaćih kompozitora, ali i narodne pesme. Vidjeli su se budući profesionalci koji su u svom osnovnom muzičkom obrazovanju uspešno savladali kompozicije predviđene za starije. Imamo taj redovni plan i program nastave kog se moramo pridržavati, ali to je pravljeno za prosečnu decu. Plan i program je organizovan tako da svako ko posveti dnevno 15-20 minuta, pola sata instrumentu, to može i da savlada. Problem nastaje kada imamo onu hiperaktivnu decu, vrednu decu, onda njima naravno moramo izaći u susret. Ljubinko Lazić, osnivač muzičke škole u Vojki, koja ove godine obeležava 1 deceniju rada, bio je zadovoljan velikim odzivom publike na 2. javnom času koji je održan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Najavljuje da će tokom cele godine koncerti klasične muzike biti u znaku ovog jubileja.